ova stranka već ima duži period svoga djelovanja sa različitim intenzitetom i efektima. Govorit ću prije svega o opštini Rogatica, obzirom da je SNSD najjača stranka u Republici Srpskoj, pa i jedna od najjačih, znači u Bosni i Hercegovini, tako da nju i ne treba mnogo predstavljati javnosti na višim nivoima. Kad je riječ o Rogatici, mislim da je to bilo negdje 78. kada je prvi predsjednik opštinskog odbora bio naš kolega, znači Goran Mandić, koji je sa, na primjer, Miladinom Dutinom, sa Nešković Milijom i tako dalje, se usudio, mogu reći, da osnuje tu stranku i u Rogatici. I to je bio jedan period stasavanja kolektivnog rada, a ja sam tada bio u Socijalističkoj partiji i imali smo kao dio Saveza za promjene. To je omogućilo, znači, da na nivou Republike imamo vlast u periodu od 98. 2000. Imali bi vi nama što pričati iz tog perioda? To je taj period, a onda ćemo pogotovo nastaviti dalje. Ja sam drugi predsjednik, ja bih rekao, od onih pravih predsjednika, i treći je sadašnji gospodin Milorad Jagodić. Naravno, imali smo jednog, nažalost, predsjednika koji je jako dugo bio predsjednik, sve naplatio sa svojim saradnicima, na primjer gospodin Jovo Marić i ni nekoliko, i oni su praktično bili finansirani od Srpske demokratske stranke sve do 2012. godine. Tad smo mi uspjeli. Dakle, to je bio način finansiranja u tom periodu stranke, jel? Pošto mi u ovom dijelu govorimo i pojedinaca. A pojedinaca, finansiranje pojedinaca, i time smo onda maske skinuli i 2012. godine to rukovodstvo nestaje, ja bih rekao, iz ove sredine i postaju biti zvanično članovi Srpske demokratske, koliko mislim da i sada su tu. Prema tome, u najkraćim nećemo mi o njima. A nama je da idemo dalje. Danas, ja moram sad reći, zato SNSD u Rogatici ima izuzetnog aktivnog predsjednika koji je napravio sa svojim saradnicima, sa izvršnim odborom, jednu totalnu inventuru iz nekog uslovno rečeno poraza. Vodi tu organizaciju sa svim činjenim članovima opštinskog odbora ka daljem razvoju stranke, ali Boga mi Rogatice. Hvala vam, gospodine Sokoloviću, što ste nas podsjetili, građane, slušaoce, kako je tekao taj istorijski put opštinskog odbora SNSD-a u Rogatici, način, ljudi i sve ostalo. Gospodine Ćuzulan, vi ste trenutno aktivni u stranci, član ste opštinskog odbora. Kako je trenutno stanje, kako se finansirate, koji je to program, koji su to prioritetni zadaci, možda da ih poredamo po važnosti? Pa dobro, vi znate da je SNSD najveća politička partija u Republici Srpskoj. Sigurno je da smo savršeno dobro organizovani sada u Rogatici, da funkcionišemo sa predsjednikom gospodinom Jagodićem 2012. godine, da je tu opštinski odbor, da je tu izvršni odbor, 15 mjesnih odbora i aktiv žena, aktiv savjet mladih i tako dalje. Naši prioriteti su isti oni koji smo imali i do današnjih dana. Znači, razvoj Rogatice, razvoj kadrovske strukture, opstanak omladine, nova radna mjesta i sve ono što danas nemamo u Rogatici. Nećemo na izborima 12. oktobra da pričamo o protiv kandidatima. Samo pričamo o sebi i samo pričamo po instrukcijama našeg rukovodstva o onome što je SNSD radio od 2006. za ovu republiku i što će raditi, ako Bog da, i poslije 12. oktobra. Gospod, obzirom na sagovornike, očekujem slušanost ove emisije, tako da, evo, da razgovor nastavimo o doprinosu uopšte političkom miljeu SNSD-a. Pa možemo i na lokalu, i u Republici Srpskoj, i Bosni i Hercegovini, obzirom da su pred nama ipak opšti izbori. Ali eto, krenut ćemo od lokala, izvolite.
Pa ja bih rekao da je vlada Republike Srpske u periodu 2006. do 2014. a pogotovo u periodu 2008-2012. kada smo imali onaj svoga načelnika u opštini Rogatca, uradila puno za Rogaticu. Sigurno je da poslije svega što ću sada iznijeti ćete reći malo je to vidljivo. Sigurno je da bi mnogo više uradili, onaj, da mnogo više treba našim građanima. Pogotovo pričat ćemo vjerovatno u narednom periodu i novim radnim mjestima i svega ostalo, što je najosjetljivije pitanje ovoga grada. Ja ću vas posjetiti samo nekoliko detalja. Da je vlada Republike Srpske za Rogatcu u periodu prošlom radila vraćanje AD Stara Gora u sastav javnog preduzeća Šume Republike Srpske. 129 zaposlenih. Kupovina imovine TPR-a u stečaju. Povezan kvalitetno radni staž radnicima. Isplaćeno po 3000 maraka svim zaposlenim. Preduzeće trenutno radi sa mnogo problema, ali bez ikakvih obaveza prema dobavljačima i kupcima. Ima trenutno 20 zaposlenih, mi imamo veoma mali broj preduzeća u Rogatci koji ima toliko zaposlenih. Podsticaj za izvoz drvoprerađivačima, sigurno preko 2 miliona konvertibilnih maraka u tom periodu. Samo u prošloj godini 670.000 konvertibilnih maraka. Trajno zbrinjavanje porodica poginulih ratnih vojnih invalida do četvrte kategorije. 35 stanova, znači realizacija zgrade u Rogatici i sada realizacija još jedne zgrade čija je gradnja u toku. Put Rogatca Borke. Kupovina nepokretne imovine AD Rotex u stečaju. Preko toga izgradnja sportske dvorane, odnosno rekonstrukcija hale za izgradnju sportske dvorane i smještaj vatrogasne jedinice. Rješavanje statusa AD Sjemeć u stečaju, sada eksport Sjemeć. Putevi novi rekonstruisani iz mog preduzeća i kandidata za narodnog poslanika Milorada Jagodića. Put Gromila Stari Brod Tatnica 10 km. Taj projekat nije radila ni ona Jugoslavija. Rekonstrukcija i saltiranje Kadarev do Berković 10 km. I tako da svake godine naše preduzeće uradi 5 km novih puteva i 5 km rekonstruisanih puteva. Jesu li to u pitanju šumski putevi ili, pošto malo građanima to nije jasno, koja je to nadležnost, koje to puteve šumsko gazdinstvo radi? Svi koji se urade su na dobrobit oni koji koriste, dakle svih mještana građana. Mi malo sada u Rogatici imamo onaj malo nedefinisan ipak... Nije baš dobar odnos između lokalne vlasti i ovoga našeg nivoa javnog preduzeća, tako da malo tu ipak svaki taj put, vjerujte mi, vodi do nekog stanovnika i do nekog... Koliko ste vi meni spremni, evo, sa pozicije da odgovorite na to pitanje, zašto su nedefinisani odnosi između lokalne vlasti i jednog najuspješnijeg preduzeća u Rogatici i jednostavno preduzeća koje posluje u sklopu Šuma Republike Srpske? Izbori budu, prođu i nakon 2 godine opet imamo izbore, a umeđu vremenu, moramo reći da trenutna vlast... U lokalnim zajednicama u ovom istočnom dijelu gdje je na vlasti SDS, da se oglašavaju da su nezadovoljni uplaćivanjem za šume, za vode i ostalo. Kako to vi tumačite? Koje je objašnjenje? Rijetko imamo priliku da čujemo objašnjenju i druge strane. Ja mislim da naše šumsko gazdinstvo redovno miruje obaveze prema svoje obaveze, ono što se zove 10% da. Zakonske obaveze iz onaj od prodaje šumskih državnih sortimenata, 10% od naše neto cijene. Međutim, onaj, nisam baš onaj dovoljno kompetentan da bih mogao, jer ne obavljam funkciju ni direktora javnog preduzeća, ni načelnika opštine, da bih mogao dovoljno onaj... Da, ali to je ono što građani često mogu da čuju na tribinama, na skupovima... žale se, jedni se žale, drugi tvrde da uplaćuju, pa pitamo šta je to u stvari? Pa nisam onaj baš onaj siguran, možda gospodin Sokolović može. Da, koliko ste vi na tu temu upoznati? Pa, mislim da znam dovoljno, ali prije toga je će kazati ovaj kolega podsjetio neke uspjehe u protekloj vlasti, da samo kažemo da je SNSD na vlasti bio samo 4 godine od ovih 16 od rata.
da je imao načelnika koji je imao... Govorimo o lokalnoj zajednici. O lokalnoj zajednici. Imao sigurno dobru volju i učinio je značajne napore da se izvrše i obećani zadaci i potrebe građana. Međutim, problem je što je on imao predsjednika opštinskog odbora, doktora Planinčića, koji je stalno radio, znači, za SDS, i on je, oslanjajući se sa loše već dokazanim kadrovima PDP-a, u stvari nije bio okružen lošim, ja bih rekao, aktivistima, i nisu ti rezultati polučili onim što su građani očekivali. Tako da se desilo, nakon 4 godine, onda su izgubili na izborima SNSD. Zašto? Jer nisu ostvareni neki zadaci koji su mogli biti ostvareni, i drugo, što su prvi saradnici, veliki dio opštinskog odbora SNSD-a, u stvari radili za drugu stranku. I od tuda mislim da su rezultati nisu onakvi kakvi bi trebali biti, ali mislim da je gospodin Jovičić ulagao maksimum napor da se čini što se može. To je za ono prošlo. A onda samo ću vas na trenutak prekinuti. Kad kažete personalno određena osoba koja je tu bila u to vrijeme na čelu opštinskog odbora SNSD-a, vi javno kažete da je radila za neku drugu stranku, opciju, za neku drugu opciju, partiju. Je li poštenije promijeniti 6-7 partija, pronaći se, ili na ovaj način ovako kao što je rađeno? Ja mislim da se treba uvijek mijenjati ako nešto ne možeš ciljeve da ostvariš u jednoj partiji. Mislim da je to i moralno da mijenjaš partiju ako ne možeš da promijeniš odnose u partiji. Mislim da je to i moralno da mijenjaš partiju ako ne možeš da promijeniš odnose u partiji. Mislim da je to i moralno da mijenjaš partiju ako ne možeš da promijeniš odnose u partiji. Mislim da je to i moralno da mijenjaš partiju ako ne možeš da promijeniš odnose u partiji. Ja sam jedan od onih koji mijenja, kada ne mogu previše, ja mogu dati doprinos na drugom mjestu. Međutim, ovdje je problem što je to rukovodstvo, ja sad javno kažem, plaćeno, i ja vas uvjeravam, negdje kad ovaj mandat... A ko je to plaćao? Kojih je plaćao? To je uglavnom plaćao SDS preko svojih struktura i prije svega načelnik koji je najviše ovdje bio, načelnik SDS-a. Drugo, mi ćemo posle negdje ovih izbora, kada ćemo mi pobijediti na nivou, nema, hoćemo li nećemo. I koga su to oni još plaćali? Plaćali su jednu grupu, možda 3-4 najviše ta saradnika koji su se plaćali. I mi ćemo, ako Bog da, znači u pripremi za naredne lokalne izbore, ja mislim da će to biti prijevremeni lokalni izbori za načelnika, mislim da ćemo mi onda ići sa dokumentacijom, pa imat će tu i MUP posla i mnoge strukture, jer se ovdje radi o kriminalu. Sve to što je naplaćivano, vođeno je kroz papire i plaćalo društvo, znate, nisu to plaćali pojedinci, da se s tobom dobar pa ja iz džepa, ne, oni uzmaju sa svake strane što mogu, ugrađuju se gdje mogu, i mislim da je ovaj predsjednik opštinskog odbora i njih nekoliko, svih 10 godina ugrađivali su. Evo kažem, zna se šta su sve uzeli, ali evo da sad nije to, nije neophodno, ali ćemo ići sa dokumentacijom gdje ćemo mi dovesti pred lice, ja bih rekao, pravde, da pokažu taj moralni lik i sve ono što su loše radili. Od tuda je to nešto iza nas i mislim da je šteta, ali možda nije ni loše, jer je ovo bio pravi test. SNSD samo jedan mandat i izgubi povjerenje.